Kako se navodi u saopštenju, sud je delimično usvojio žalbe Musićevih branilaca i osudio ga na kaznu zatvora od 35 godina u kojemu se uračunava vreme provedeno u pritvoru, u kome ostaje do upućivanja na izdržavanje kazne. Sud kaže da je istovremeno odbijena kao neosnovana žalba odbrane jer je ovaj sud našao da je Musić kriv zbog teškog ubistva i da je Vladislava Červenko ubijena na svirep način. Veće apelacionog suda potvrdilo je da su sve okolnosti izvršenja dela pravilno utvrđene u prvostepenoj presudi Višeg suda u Novom Sadu. Preispitujući odluku o kazni, apelacioni sud je našao da je prvostepeni sud propustio da ceni da je okrivljeni u vreme izvršenja dela bio smanjeno uračunljiv, što uz njegovo zdravstveno stanje i porodičnu istoriju nasilja u porodici utiče na stepen njegove krivice, pa ga je uz postojanje svih drugih otežavajućih okolnosti osudio na kaznu zatvora u trajanju od 35 godina. Ovako odmerena kazna zatvora u skladu je sa svim aspektima njegove ličnosti, kao učinioca i težinom krivičnog dela koje je učinio, pa je sud, i pored činjenice da je okrivljeni mladi čovek našao da je ova višedecenijska kazna zatvora potrebna i dovoljna da se ostvari i svrha kažnjavanja. Podsjetimo, Darijan Musić je 17. juna u Višem sudu u Novom Sadu na ponovljenom suđenju osuđen na 40 godina zatvora zbog optužbe da je sa umišljajem na svirep način 12. novembra 2012. u svom stanu u Fruškogorskoj ulici ubio svoju devojku Vladislavu Červenko. Prethodno je bio osuđen na 35 godina, ali je apelacioni sud ukinuo presudu zbog proceduralnih grešaka.